Hvaljen Isus i Marija, svako dobro, draga braćo i sestre, na početku ovoga novoga radnog tjedna. Tjedna koji je malo poseban u ovom korona vremenu, da ga nazovemo, nije onaj klasičan radni tjedan, no unatoč tome mi evo idemo dalje sa razmatranjem Božje riječi. Današnje evanđelje nam, dragi studentice i studenti, draga braćo i sestre, donosi jedan od najljepših ulomaka Biblije, jedan od najljepših ulomaka Novog Zavjeta, a to je susret Isusa i one žene koja je zatečena u preljubu. Žena koja je, zatečena u tome grijehu, ali koja je potrebna oslobođenja. Ona vapi za praštanjem, za oprostom, i taj oprost ne nalazi kod farizeja. Naprotiv, farizeji, držeći se strogo zakona i propisa, dovode tu ženu pred Isusa da ga iskušaju. Što da ti kažeš, što da činimo s ovom ženom? Jer znaju da je prema židovskom zakonu za preljub propisana kazna, smrtna kazna, kazna kamenovanja. I žele iskušati Isusa i dovode ženu pred Isusa, a Isus mudro čeka i šuti, ne reagira na prvu, nego se saginje i stane pisati po tlu. To je prvi put u evanđeljima da imamo zapisano da je Isus nešto pisao, a i to ne znamo što je zapisao. Nego je pisao po tlu. Možemo nagađati što je pisao. No ono je važno dalje što je uslijedilo. Isus se ustaje i kaže: tko je od vas bez grijeha, neka prvi baci kamen. Ova genijalna Isusova rečenica razoružava farizeje. I oni, počevši od stariji, odlaze jedan po jedan jer su svjesni, pa i sami imamo mnoštvo grijeha, a ovdje želimo tu ženu kazniti smrću radi njenog grijeha. I Isus ovom rečenicom udaljava sve farizeje i ostaju žena i Isus. Predivan susret pun milosrđa i ljubavi, u kojem Isus pita onda tu ženu koja je ostala sama: ženo, pa gdje su ovi što su te osudili? Nikoga nema. A kaže Isus na to: evo ženo, ni ja te ne osuđujem. Draga braćo i sestre, ovdje je toliko lijepo očitovano Božje milosrđe, Božja ljubav i praštanje za nas ljude kojemu nije stalo da ikoga od nas uništi. On ljubi svakoga, pa i najvećeg grešnika. Njemu nije stalo do smrti grešnikove. I još nam Stari Zavjet govori predivne riječi kako Bogu nije stalo do smrti čovjeka, grešnika, nego da se obrati od svoga zloga puta i da živi. Tako Isusu stalo do ove žene. On ne gleda toliko njezin grijeh, nego on gleda nju, njezino srce. On gleda tu ženu i njezinu potrebu za ljubavlju, za praštanjem, za milosrđem. Isus joj oprašta: ženo, ni ja te ne osuđujem. Isus joj daje novu priliku i evo u tome se i očituje Božje milosrđe. Što je to milosrđe? Pa to je upravo ova veličina Božjeg praštanja, Božje ljubavi, Božje dobrote, Boga koji nam uvijek daje novu priliku. Pa i ovoj ženi: ženo, ne osuđujem te. No onda slijedi i drugi dio. Isus kaže: ne osuđujem te, ali joj dodaje: idi, nemoj više griješiti. Bog nam poručuje: ja te oslobađam, ja te i opraštam, ali idi dalje, nemoj više griješiti. Trudi se boriti protiv toga grijeha. Bog ne želi da ostajemo u tome grijehu, nego da se uvijek iznova dižemo, da se borimo, da se trudimo boriti protiv naših zlih sklonosti i naših grijeha. I ovoj ženi kaže: ženo, ni ja te ne osuđujem, opraštam ti, ali idi i nemoj više griješiti. Draga braćo i sestre, evo i nama Isus želi reći: ljubim te, opraštam ti. Digni se, podigni se i idi, ali trudi se i bori se protiv grijeha. Ne daj da te grijeh preuzme. Pa evo neka nas i ovaj predivan susret Isusa i ove žene i ovaj događaj milosrđa Božjega neka i nas dotakne, neka nas ohrabri da idemo naprijed kroz život, evo uzdajući se u Božje milosrđe i boreći se protiv grijeha. Neka vas, draga braćo i sestre, sve prati Božji blagoslov i zagovor Blažene Djevice Marije.